Beograd se kandiduje za zelenu prestonicu Evrope. Takođe, u Beogradu se u zadnjih 10 godina broj turista duplirao, a prema različitim strategijama planirano je dupliranje broja turista u narednih 10 godina. Da li je moguće da imate zeleni, održivi i ugljenično neutralni grad sa stalnim povećanjem broja turista? Pa, ja mislim da je moguće, ali pre toga Beograd mora da reši različite svoje ekološke probleme. Beograd je često na listi najzagađenijih gradova Evrope i sveta, a vazduh je tokom zime gotovo svakodnevno zagađen. Takođe, Beograd ima problem sa tim da se otpadne vode izlivaju direktno u njegove reke, da se zemljište zagađuje, vodoizvorišta se zagađuju kao i nestankom zelenih površina, dok zagađenje od strane buke i vizualno zagađenje postaje sve veći problem u Beogradu. Da bi Beograd postao zelena prestonica Evrope i da bi postao održiv za turiste, neophodno je da pre svega reši ove ekološke probleme i da pre svega postane održiv za svoje stanovništvo, pa će tako postati i održiv za turizam.